Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za utorak 21. jun. Delegacija Beograda i Prištine u Briselu usvojile su mapu puta za primjenu sporazuma o energetici usvojenog 2013. godine, saopštio je danas specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak. Lajčak je na Twitteru ocenio da je to veliki korak napred. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je danas u Briselu da Elektrosever dobija samostalnost u snabdevanju električnom energijom na severu pokrajine. Petković je istakao i da je dogovorom o mapi puta za sprovođenje sporazuma o energetici otvoren put za formiranje zajednice srpskih opština, što je bio uslov vlasti u Prištini, a na čemu Srbija sve vreme insistira. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je jutros putem videolinka sa premijerima Albanije i Severne Makedonije Edijem Ramom i Dimitrom Kovačevskim o prestojećem samitu Evropske unije Zapadni Balkan u Briselu. Vučić je na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV naveo da su se trojica lidera dogovorila da će nakon konsultacija sa njihovim vladama i savjetnicima sutra u podne objaviti odluku o tome da li će prisustvovati ovakvom skupu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obavestio je u telefonskom razgovoru šefa evropske diplomatije Josepa Borelja da će sutra u podne biti objavljena zajednička odluka Srbije, Albanije i Severne Makedonije o eventualnom učešću na samitu Evropske unije i Zapadnog Balkana u Briselu. Proizvođači brašna mogu do petka 24. juna da se prijave za dobijanje novčane podrške od države na osnovu poziva koji je raspisala Uprava za agrarna plaćanja pri Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Poziv je raspisan u skladu sa uredbom o vanrednoj interventnoj meri podrške proizvođačima brašna, a pravo na ovu pomoć, navodi se na sajtu uprave, imaju proizvođači brašna koji su isporučivali brašno u pakovanjima do 5 kg tipa T400 glatko i T500 u skladu sa uredbom kojom se utvrđuje ograničenje cena osnovnih životnih namirnica u Srbiji. Koliko će se novca na ime pomoći isplaćivati proizvođačima pojedinačno, zavisit će od broja onih koji se prijave i količine brašna koju su isporučivali, a za ovu namenu je ukupno izdvojeno 160 miliona dinara. Prvi potpredsjednik vlade i ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić izjavio je danas da je spreman operativni plan za završni ispit i da je zbog bezbednosti smanjen sa 1260 na 522 broj škola u kojima će se održavati završni ispiti. Završni ispit održava se 27., 28. i 29. juna 2022. godine, podsjeća resorno ministarstvo. Za đake Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi zvanično je završeno srednjoškolsko obrazovanje svečanom dodelom diploma. Ova generacija iznedrila je 4 Vukovca, to su Marko Jovičić, Mirko Arsenijević, Anita Galjen i Tamara Gingiljacki, dok je sportista generacije Vladislav Gubečka. Direktor škole Vladimir Marinkov istakao je da je izuzetno ponosan na ovu generaciju jer su na raznim takmičenjima ostvarivali vrlo visoke plasmane i tako predstavili školu u najboljem svetlu. Direktor je naglasio i to da uglavnom po generaciji bude 1 do 2 Vukovca, međutim ove godine ih ima čak 4, što je također veliki uspeh. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova pozivaju davaoce A i nulta krvne grupe da daju krv u okviru akcije dobrovoljnog davanja krvi koja će biti organizovana u četvrtak u Staroj Pazovi ispred zgrade opštine gde će se nalaziti transfuzijom mobil u vremenu od 8 do 14 časova. Prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, za sredu 22. jun od 8.30 do 14.30 planirano je isključenje struje u Starim Banovcima i to u sledećim ulicama. Ulici Zdravka Jekića od brojeva 1 i 2 do brojeva 11, odnosno 30.
ulici Milenka Pevca, Pere Čodanovića, ulici Progon, ulici Branka Radičevića, Save Kovačevića, Ive Andrića, zatim bez struje će biti potrošači u ulici Vuka Karadžića, Mladena Stojanovića, Nikole Tesle, Dimitrija Tucovića, zatim u ulici Milana Rakića, Panonskoj ulici, ulica Veljka Vlahovića, zatim bez struje će biti i ulica Moše Pijade, kao i ulica Slobodana Penezića i Pinkijeva ulica. Leto na severnoj zemljinoj hemisferi počelo je danas u 11 časova i 13 minuta. Na južnoj hemisferi u isto vreme počela je zima. Na dan početka leta obdanica je najduža, a noć najkraća. Sunce je izašlo u 4 sata 51 minut, a zaći će u 20 sati i 27 minuta, tako da će obdanica danas trajati 15 sati i 36 minuta, dok će noć trajati svega 8 sati i 24 minuta. Sutra će biti promenljivo oblačno i veoma toplo sa ređom pojavom kiše i lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab promenljiv. Najniža temperatura do 19 stepeni, maksimalna dnevna do 31 stepen. Pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.